Zenica je mali, ali stvarno prelijep grad, koji iako je zagađen, ima sunce, ima mnogo sunca. U centru našeg grada nalazi se kameni spavač, to je spomenik od stakla koji je podignut za pale borce. A odmah pored spomenika možete vidjeti stvarno prelijepu Carevu džamiju. Zenica je grad sa bogatom historijom, historijom koja se proteže već od srednjovjekovnog doba. U zadnje vrijeme Zenica se budi i sve više postaje biti poznata po nekom kulturnom i zabavnom sadržaju, tako da u Zenici sad već tradicionalno se održava Zenica Summer Fest i Zenica Winter Fest, koji okuplja najveće zvijezde u regionu i koji svake godine posjeti više hiljada gostiju. Sam dokaz da se Zenica budi je i centar koji je dodijeljen mladima da i nedavno renoviran i vrhunski opremljen kako mladi mogli da realizuju sve svoje projekte i aktivnosti. Također Zenica je simbolična i po brojnim kružnim tokovima, čak 12 ih ima, tako možemo reći da je Zenica grad kružnih tokova. Volimo našu rijeku Bosnu. Šetališta uz rijeku su posebna čar našeg grada. Moramo se i pohvaliti našim stadionom, Bilino polje, na kojem je naša reprezentacija odigrala bezbroj utakmica.